Sutra i preko sutra će biti održana 12. međunarodna konferencija bezbjednost saobraćaja u lokalnoj zajednici. Jedan od organizatora je Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske, a njen direktor Mladen Petrović, naš je gost. Gospodine Petroviću, prije svega, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala što ste se odazvali. 12. i to međunarodna konferencija. Ovoga puta ste se usredsredili na bezbjednost saobraćaja u opštinama i gradovima. Pa celokupan program kako će izgledati? Pa dobro, to je tradicionalna konferencija, jedina u regionu, da kažem, tog tipa, bezbjednost saobraćaja u lokalnoj zajednici, 12. po redu, kao što ste rekli, i mi ove godine očekujemo veliki broj učesnika, bit će eminentni profesori kao predavači, sve institucije koje se bave bezbjednošću saobraćaja, znači Ministarstvo saobraćaja i veza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, naravno vlada koja je dala veliku podršku ovoj organizaciji samoj, javna preduzeća, autoputevi, putevi, automotosavez, Ministarstvo prosvete i kulture, lokalne zajednice i predstavnici lokalnih zajednica doći u velikom broju, tako da očekujemo oko 250 učesnika čak na konferenciji. Biće jako zanimljive teme i mislim da će držati pažnju oba dana, s obzirom da imamo 4 panela i preko 20 radova. Paneli koji su ove godine predviđeni su opet jako interesantni iz te sfere bezbjednosti saobraćaja, a odnose se na kako psihologija utiče na bezbjednost saobraćaja, onda urbana mobilnost, panel o urbanoj mobilnosti, planska dokumentacija u funkciji unapređenja bezbjednosti saobraćaja, što je zanimljivo sada s obzirom da evo sad imamo oko kružnih tokova, planske dokumentacije grada Banja Luka. I bit će tema također modeli održivog javnog gradskog transporta i šta to može se unaprijedi prvenstveno u gradu Banja Luka, onda kao model i da se prebaci na ostale gradove. Tako da su jako interesantne, da kažem, teme koje će sigurno izazvati pažnju i nadam se prenijeti neka iskustva ka lokalnim zajednicama i ka drugim opštinama gdje bi ljudi mogli nešto od toga da primijene i da zajedno kolektivno utičemo svi na svijest naših sugrađana o bezbjednosti saobraćaja. Kolike su nadležnosti opština i gradova u odnosu na republički nivo, naravno ne procentualno izraženo, ali ima sigurno mnogih odluka koje zavise isključivo od skupština opština i skupština gradova koji mogu unaprijediti bezbjednost? Naravno, mi apelujemo, mi svake godine apelujemo, svaka lokalna zajednica bi trebala da ima svoj savjet za bezbjednost saobraćaja. Ima li u ovom času? Pa nema, otprilike nekih 50% imaju svoj savjet, iako mi apelujemo da svaka treba ima svoju strategiju, svoj program rada i da nas izvještava o tome i mi svake godine prozivamo, ali to malo teže ide, ali upravo tim nekim, da kažem, najboljim lokalnim zajednicama koji se trude da imaju informiran savjet i da se bave uopće tom tematikom koja je jako bitna i, da kažem, nezaobilazna u ovom momentu, dodijelit ćemo i zahvalnice ove godine da pokažemo da imaju ipak neke lokalne zajednice koje se na odgovoran način ponašaju u svojim, da kažem, mikrolokacijama. Upravo sam to htio da pitam. Ta pozitivna iskustva iz gradova i opština koje imaju savjete za bezbjednost saobraćaja, koliko zapravo gradske i opštinske vlasti slušaju njihove savjete, koliko ih uvrste u strateške dokumente i u kakvoj ste koordinaciji kada je riječ o republičkom i tom nivou? Pa u dobroj smo koordinaciji sa svim gotovo lokalnim zajednicama, pogotovo što naravno, mi smo agencija koja nema dovoljan broj sredstava. I sad kada imamo neka mala sredstva, mi trudimo se da radimo transfere tih sredstava u odnosu 50-50%, da podstičemo lokalne zajednice da rade projekte za bezbjednost saobraćaja. Pa onda oni apliciraju projektima. Evo sad smo upravo podstakli nekih 10 projekata u Republici Srpskoj gdje su lokalne zajednice predložile projekat. Mi ga evaluirali i onda procijenili koji će to projekt da se odobre i učestvuju sa 50% koliko damo mi u iznosu do 10.000 maraka. Znači koliko mi damo, toliko da i lokalna zajednica, a naravno može i više. Ali to je mali poticaj da oni to urade. Sada mi to naravno kontrolišemo, je li to urađeno kako je predloženo, da ne bi se novac utrošio neplanski, nenamjenski. I to je suština agencije koja kontroliše tu sferu bezbjednosti saobraćaja. Naravno, novac je jako bitan. Međutim, vaša savjetodavna uloga je neprocjenjiva jer vidimo opet, nažalost, i prekomjerna brzina i alkohol i neprilagođenost vozila uslovima na putu, vodeći su uzroci. Tu se sigurno savjetodavno mnogo, mnogo može učiniti i to vaše kolege u opštinama i gradovima mogu dodatno. Možemo. Mi obilazimo svake godine lokalne zajednice. Naravno, ne možemo jedne godine obiđemo sve, ali one koje smo obišli jedne godine, sljedeće godine obilazimo neke druge i pokušavamo da prenesemo naša znanja, da održimo neka predavanja, da ih uputimo u kom smjeru da djeluju. Oni nas pitaju za neka svoja opasna mjesta koje imaju u saobraćaju, za neke svoje nedoumice i jednostavno moramo zajednički da djelujemo, jer
pojedinačno nećemo ništa riješiti, ali kao sistem možemo mnogo toga da riješimo. I još uvijek naša, da kažem, priča, evo sada i nas dvojica ovdje komuniciramo i to ima efekta i hvala Radio Televiziji Republike Srpske koja nas prati godinama, koji je naš medijski pokrovitelj, koja prenosi ove informacije našim građanima, jer drugačije ne bi došlo do glava svih naših učesnika u saobraćaju. Ali pored Ministarstva unutrašnjih poslova koji odrađuje najveći dio posla represivnim mjerama, naravno da je bitan i ovaj dio edukacije i prevencije. I samo u tom nekom, da kažem, kontekstu zajedničkog rada možemo da napravimo rezultat. Nije suština da se ide samo ka represiji, da se ljudi kažnjavaju, da kažemo, evo, vi ćete naučiti na svojim, kad vas, kako to narodski kažemo, udarimo po džepu, naravno, vi ćete onda da se opametite, ali jel nije to neki veliki dio sredstava koji utiče na budžet. Suština je da mi budemo svjesni da sami sebi čuvamo život. Upravo to. Na tragu malopređašnjeg pitanja, zapravo naravno da su dobrodošle i kontrole alkohola i ležeći policajci i sve mjere koje daju rezultate. Međutim, često i u našem jutarnjem programu gledate priloge iz opština i gradova. Kada pokažete simulaciju, šta se desi sa tijelom vozača, učesnika u saobraćaju kada je brzina samo 10 km veća ili kako izgleda put pod dejstvom alkohola, mislim da su rezultati fenomenalni i da su i naši gledaoci odlično reagovali kada prikažemo između ostalog i takve vaše mjere koje su zaista za svaku pohvalu. Ali da se vratimo i na konferenciju 12. međunarodna. Iz kojih država dolaze stručnjaci na ovaj panel? Pa evo, dolazi nam iz regiona. Znači, najviše dolazi kolega iz Srbije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore, Federacije Bosne i Hercegovine, tako da će biti, da kažem, regionalna konferencija. Naravno, bit će gosti koji su potvrdili svoje gostovanje, ali će se oni uključivati, ipak su odostali iz Brisela i Štokholma, koji će se uključivati online vezom. I naravno, bit će, prijavilo se i 4 ambasadora koje će doći, kojima je zanimljiva ta tema, jer mislim da je mnogo viša svijest negdje u Europskoj uniji o bezbjednosti saobraćaja kod nas. Mi nekako činim se da imamo mnogo više nekih socioloških problema i drugih problema, pa nekako to stavljamo u neki zapećak, taj saobraćaj. Kad sjedamo u vozilo, mi svi zaboravimo bezbjednost, nego razmišljamo o poslu, o porodici, što je vjerovatno tako normalno i našim uslovima u kojima živimo. Pitanje je kako je moguće da kada pređemo granicu, pojas je tu obavezan i besprijekorno, a kada pređemo granicu, činim se kao da se opustimo u svom atari. Ja to stalno pričam i stalno razmišljamo u kontrasmjeru. Mi uvijek razmišljamo gdje se nalazi radar, gdje je patrola, ko će da nas kazni. Mi ne razmišljamo da to činimo zbog sebe, nego mi to radimo da ne bili kažnjeni. Izvinite, oprostite što vas prekidam, zaista i to sam primijetio. Pa kakva je korist od onih aplikacija kada neka kaže tu je radar ili na nekim radijskim ili televizijskim emisijama upozoravaju gdje su radari? Pa nije to suština da samo tu usporimo. Pa naravno, i vrlo često dešavaju se čak saobraćajne nezgode nakon radara. Nažalost. Jer mi se usporimo tu, prilagodimo brzinu, a onda nakon radara, sad ćemo mi da damo gas i da vozimo mnogo brže. Tako da, mislim... Možete li tu djelovati? Možda je malo pojednostavljeno. Evo, bit će jedna tema baš na konferenciji kako to Srbija radi. Oni sada ubacuju mjerenje srednje brzine. I osim na autoputu, oni sada na regionalne pute ubacuju mjerače srednjih brzina gdje mi ne znamo koja je dionica se mjeri. Mjeri se prosječna brzina, znači. Da. Tako da vi sad ne znate u koju dionicu upadate i na kojem potezu će vam mjeriti srednju brzinu. Naravno, između dvije naplatne rampe zna se koliko... To između dvije naplatne rampe u redu, to svi znamo, pa stane vam benzinsku pumpu, pa u vrijeme prođe, nego sada se kraći intervali pravi. Srbija je već to, više nije samo naplatne rampe. Sada se postavljaju na nadvožnjake, kraj puta, radari, gdje se pravi male dionice po 4-5 km, 3 km, zavisi koliko god, možemo svaki dan da mijenjamo. A je li to primjenjivo kod nas u nekom doglednom periodu? Mislim da jeste. Upravo će ta tematika biti gdje će načelnik uprave policije Srbije, gospodin Lakićević, iznijeti tu temu i biti jedan od predavača. Kako je to Srbija uradila, vidimo da li možemo mi sa našim putema i autoputema i bit će svakako i oni učesnici da vide da li možemo to da primjenimo. Koliko je ta košta tehnologija i koliko je to primjenjivo našim putema. Naravno. Zapravo malo čas sam htio da vas pitam, možete li reagovati prema ovim aplikacijama za radare, odnosno na neke televizijske radijske stanice koje upozoravaju gdje su radari. Na to sam prvenstveno mislio da ste dobro, mislim, ne, nema... koja je bila mnogo bolja od pitanja. Da, nema potrebe puno tu reagovati. Mi aplikacije postoje i mi imamo čak i upozorenja prije svakog radara, da je radarska kontrola. Imamo tablu koja nas upozorava. Mislim da to je, ajde da kažem, više nekako psihološki djeluje na nas da nam neko kaže da ne želimo da vas kaznimo. Znači, nije suština radara da kažnjava, nego da spasi živote. A mi stalno mislimo, evo, sve veći broj radara, sve više nam uzimate novac, uvijek se svodi tema na to.
A suština je da stvarno treba da mislimo, ko će misliti o nama ako rećemo prvenstveno sami o sebi. Apsolutno. A s druge strane, ne možemo budemo toliko neodgovorni da ne mislimo ni o drugima. Ako već ne mislimo o sebi, pa moramo da mislimo o drugima, učestvujemo se u saobraćaju. Tema je toliko zahvalna za razgovor da evo već treći put pokušavam da se vratim na ovu osnovnu, na osnovnu tezu, a to je međunarodna konferencija. Koliko zapravo zaključci sa ovakvih konferencija pronalaze mjesto u upotrebi, u planskim dokumentima, najvažnijim dokumentima i šta se dešava između konferencija? Koliko vi kontrolišete zapravo da li su ti zaključci sa prethodnih pronašli svoju djelotvornost u praksi? Pa dobro, zaključci koji mi donesemo su prilično praktični i prilično upotrebljiv, da kažem, zato što ne donosimo mi zaključke koji se ne mogu, znači koji su tako fiktivni i koji se ne mogu nikada izvesti. Tako da se mi trudimo da putem naših koordinacijnih grupa, koordinacijnog tijela koje održavamo na svaka tri mjeseca i savjeta za bezbjednost saobraćaja, da sa svim eminentnim stručnjacima i predstavnicima što se tiče bezbjednosti saobraćaja Republike Srpske, da s njima komuniciramo i da te zaključke provodimo. To je, da kažem, neka suština kako funkcioniše uopšte ovaj bezbjednost saobraćaja koju agencija, da kažem, nekako sprovodi zajedno sa ostalim tijelima i mi, da kažem, svaka 3-4 mjeseca sjednemo i prođemo kroz te sve zaključke, da li je šta moguće, za nešto trebamo, na primjer, određene financije gdje nije sve u našoj nadležnosti. Mi dajemo predloge, sad koliko toga se primijeni, to je opet sada nije sve do nas, ali mi to napominjemo, pozivamo i pokušavamo da budemo istrajni u nečemu da bi došli do tog cilja. Naravno, posjećate na to. Već rekao ste, to su upotrebljive praktične stvari i u tom smislu samo od neke širine. Naravno, i sarađujemo i sa regionom kompletnim gdje uspijevamo da dobijemo i od njih neka pozitivna iskustva. I imat ćemo sad i na konferenciji pozitivna iskustva iz Slovenije, ne znam, da će biti grad Maribor ili tako, koji su uradili neke dobre stvari i gdje će on nama iznijeti pozitivna iskustva, kako su to i šta su dobili. Na kraju krajeva sve se mjeri u brojkama. Kad se završi godina, da vidimo koji su rezultati. Naravno. A društva i države su uporedive, sličan mentalitet, financijske mogućnosti, pa je moguće mnogo toga. I slični su problemi, naravno. Gospodine Petroviću, samo da naglasimo da je konferencija sutra i preko sutra u zgradi vlade, u konferencijskoj sali i to je istorija za ove rasprave. Naravno, poziv svima poslati i sutra je konferencija, počinje u 9 sati, prijava učesnika od 8 do 9. Traje sutra cijeli dan, preko sutra također negdje do 3 sata i rekao sam već preko 20 radova, 4 panela i mislim da će biti zanimljivo i kako medijima, sigurno i učesnicima na panelima. Naravno, bit će prilike da to naše kolege isprate, da to prikažemo u svom programu, ali i da mnogi od učesnika dođu u naše emisije i da to dodatno pojasne uz brojne savjete, što je jako dragocjeno. Ovo vrijeme bih iskoristio da vas zamolim za ocjenu opšteg stanja u bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj na osnovu ažuriranih podataka, odnosno tendencija i svega na osnovu kojeg dajete procjene. Pa dobro, ono što imamo od posljednjih informacija, imali smo presjek od 16. oktobra gdje je bilo 84 poginula, smrtno stradala lica u odnosu na presjek prošle godine 16. oktobra gdje je bilo 79. Znači imamo povećanje od 5 smrtno stradalih. Mislim da je to sad promijenjeno u posljednjih par dana jer je bilo saobraćaj nezgoda sa smrtnim ishodom, nažalost. Mi smo prošle godine imali 100 smrtno stradalih lica i trudimo se da taj trend bude u padu. Ako uspijemo, mislim, opet kažem, kad me neko pita šta je uzrok, pa ne možemo više da procijenimo šta je uzrok, da li je veća mobilnost ljudi, da li je veća nervoza, da li je posle post-covidova, odnosno post-covidova period koji je ubrzao i kompletan život i svi negdje žurimo, znači vidimo da je u gradovima preko dana stalno haos, manjak parkinga, žalimo se na sve živo i ljudi su uglavnom nervozni u vozilima, što prouzrokuje saobraćajne nezgode i ono što je do nas, mi možemo da apelujemo, možemo da edukujemo, ali mi se fokusiramo na najmlađe naraštaje i da pokušamo njih u najmlađim koracima da edukujemo da bi oni mogli kad već, vi već kad napunite 18 godina i vozačku, vi ste već formirana ličnost koja ne znam da li imate uopšte svijest o bezbjednosti. A kada vas mi od 7. godine stalno instruišemo i govorimo koliko je bitna ta bezbjednost, vi ćete vjerovatno da budete savjestan vozač. Savjestan vozač, a u tom međuvremenu ćete možda imali i roditelje da ispravite, koji mi sam po sebi već neke imamo svoje ustaljene navike, pa možda se nečega ne pridržavamo. Ne postoji bolji korektor od savjesnog sina ili kćerke? Pa ne, pa niko nije imuna savjete od svoje djece i onda to su neke prakse koje mi preuzmamo iz regiona i iz drugih država gdje smo vidjeli da to jako uspješno funkcioniše. Kažem, baš smo bili u Srbiji prije 10 dana na konferenciji, bilo je fenomenalna konferencija i mi stvarno imamo dobru saradnju sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja Srbije
i oni će biti svakako i gosti i ove godine kod nas i pomažu nas, da kažem, i financijski, i logistički, i sa svih aspekata, jer oni imaju mnogo veći i budžet i mnogo veći sistem što se tiče bezbednog saobraćaja. Naravno, vi i vaše kolege se neprestano stručno usavršavate. Pomenuta konferencija, odnosno skup na Zlatiboru u Srbiji, tamo ste vi zamoljeni da kažete svoja viđenja i nekoliko savjeta, ali zanimljiv je naziv zapravo te konferencije: Finansiranje bezbjednosti saobraćaja u lokalnim samoupravama, izmjene zakona u bezbjednosti saobraćaja na putevima. Prilično slična temi konferencije s obzirom na to da je naglasak na opštinama i gradovima. Pa jeste, sva bezbjednost saobraćaja se, da kažem, oslojava, fokusira se, decentralizuje ka lokalnim zajednicama. I od njih sve polazi. Srbija je imala jedan zakon gdje je 30% novca od kazni vraćalo se u budžete lokalnih zajednica. Kakva je kod nas situacija tu? Mi nemamo taj zakon. Nemamo taj zakon. Tako da kod nas sve ide u budžet i raspoređuje se novac kako se raspoređuje. Kod njih je znači 30% novca od kazni vraćalo se toj lokalnoj zajednici gdje je napravljen prekršaj. I taj novac je iskustva? I trebao je taj novac da se troši namjenski za bezbjednost saobraćaja. E, s obzirom da su iskustva im bila da su vrlo često načelnici i gradonačelnici ta sredstva utrošili nenamjenski. Neki su i trošili namjenski, ali većinom su on sačekali da prođu neki rokovi, pa onda ih prebacivali, relocirali ili šta već radili u budžetu. Tako da ta sredstva nisu uglavnom završavana namjenski za bezbjednost saobraćaja. Je li to jedan od dobrih modela koji treba razmotriti? To je saobraćajni fakultet u Beogradu zajedno s agencijom. Oni su taj model instirali i, da kažem, progurali su taj model u zakon i to je jedna izvanredna stvar. Da se jedno lokalno zajednice vrati 30% od kazni od tih građana koji jesu napravili kazni. Jeste dio tih kazni koji su saobraćajno napravljeni da se upotrebi za unapređenje bezbjednosti saobraćaja. To nije mali iznos i sada otprilike su oni napravili drugi model gdje će taj iznos ići ponovo u budžet, neće više ići lokalnim zajednicama, ali će biti izdvojen za bezbjednost saobraćaja. Pa će onda lokalne zajednice apliciraju sa projektima i da im se vraćaju kroz projekte taj novac. Znači, opet će novac biti utrošen, na raspolaganju za bezbjednost ali će moći više da potrošene lokalne zajednice koje su ažurnije, koje više rade na bezbjednost saobraćaja od onih neažurnijih koji ne žele da se zanimaju uopšte oko toga. Pa ako se ne zanimate, nećete ni dobiti ništa i to je to. Djeluje kao sasvim svrsishodna mjera i valjalo bi je možda razmotriti i kod. Pa mi smo stvarno cijeli dan je bila priča na tu temu, ima mnogo pozitivnih stvari, ima nekih i negativnih, naravno, gdje imamo nekih nerazvijenih opština gdje možda nemaju kapacitet da neke naprave neke projekte gdje možda, pa zbog toga će biti možda uskraćeni. Ali opet to su neke teme koje se mogu rješavati u hodu i vidjet ćemo kako to funkcioniše kod njih, pa ako Bog da, da neka, nešto i prepišemo. Ono što je dobro, ima mnogo mjera, primjenjive su i valja mjeriti rezultate i u narednom periodu. Nadamo se da će oni biti sve bolji. Pa, svi se nadamo, kažemo, ono, cilj nam je zajednički da smanjimo broj žrtava, da smanjimo broj teško povrijeđenih, da imamo sigurniji saobraćaj, da sačuvamo živote. To je apsolutno. Gospodine Petroviću, hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu u Televiziji Republike Srpske. Hvala vam vašoj televiziji.